Jedan od najznačajnijih bosansko-hercegovačkih pisaca, čija dijela se zasnivaju na historiji, kulturi i tradiciji Bošnjaka, Isnam Taljić, bio je gost specijalne emisije. Ispričao priču o nastanku grba Bošnjaka. Ja sam autor ovoga grba. Sanđaka, Sanđaka je grba sanđačkih Bošnjaka. Njegdje piše da je taj grb ovaj, od 1991. i postavimo tu, evo to kako jeste. Pa oni kažu, pa ne možemo mijenjati grb, ono je oficijalni grb Bosni, pa neka Republike Bosne i Hercega. Ja kažem, to ne možemo ni mijenjati, ali ćemo ovo nazvati grb Pošnjaka Sanđaka ili grb Sanđaka. Uh -huh. I tako smo napravili tu zastavicu i to je napisano. Roman o Srebrenici je njegovo najznačajnije dijelo prevođeno na nekoliko jezika. To je prvi roman o Srebrenici. O svojim impresijama govori citirajući majke Srebrenice. Mi je najdraže i to što su žene Srebrenice rekle. Ova Munira Subašić, prijesnica žena Srebrenice, je moja komšinica iz Vlasenci. Radila je preko puta moju kuću u prodavnicu na 15 metara, a kad su proštala knjigu, kazala su, kaže, kako sam uspio to napisati, koja sve vrijeme bio s nama, koja je sve to ti izdoživljavao, a da se opet to može čitat na način da te ne odbija, da nam ne grebe noktima po otvorenim ranama na srcu, ne, nego da nas tjera da s radošću čitamo. Cijelu emisiju možete pogledati sutra od 20 časova.